Implementacijom projekta Dobre prakse u obrazovanju u osnovnim školama na području Tuzlanskog kantona evidentiran je značajan broj problema sa kojima se susreću nastavnici u radu sa djecom oštećenog sluha. Problemi se ogledaju u nedostatku stručne pomoći, podrške defektologa surdiologa, čime se ovoj populaciji učenika ne pridaje dovoljno pažnje pri njihovom obrazovanju. Jedan od projektnih ciljeva jeste i formiranje mobilnih timova, znači u redovitim školama bi trebalo formirati inkluzivne timove, a iz našeg centra bi stručnjaci išli u te škole i pomagali nastavnicima za rad sa djecom koja imaju slušno oštećenje. Tri učenika sa oštećenjem sluha pohađaju redovnu nastavu u osnovnoj školi Tušanj, a prema riječima Zane Delić, diplomirane defektologice surdiologice u ovoj školi, nesrazmjeran je broj učenika i adekvatnog stručnog kadra koji bi tokom nastave pružao podršku u samostalnom radu učenika. Također, ono sa čim se susreću jeste da se treba kontinuirano raditi na prevazilaženju, znači psiholoških barijera. Makoliko mi smatrali da postoji senzibilizacija društva prema potrebama djece sa posebnim potrebama, ipak stalno dolaze novi učenici, novi roditelji, novi nastavnici sa kojima treba raditi. Treba također pružiti programske i pedagoške podršku. Putem fonda Otvoreno društvo za ovu godinu obezbijeđena su sredstva za stručnu podršku školama, nastavnicima i učenicima sa posebnim potrebama na području Tuzlanskog kantona kroz rad mobilnih timova sačinjenih od nastavnog osoblja Centra za obrazovanje i vaspitanje i rehabilitaciju slušanja i govora Tuzla, koji će odlaziti u škole i pomagati djeci sa oštećenjem sluha u savladavanju nastavnog gradiva. Učesnici današnjeg okruglog stola složni su da dugoročno rješenje ovog problema leži u Zakonu o osnovnom odgoju i obrazovanju Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno njegovim izmjenama.